Ono što želim reći jeste da je Bosanski kulturni centar u skladu sa higijensko-epidemiološkim uslovima realizovao preko 180 događaja, od čega smo povećali broj kulturnih aktivnosti, tu je vrlo važno, kulturnih događaja. Sada imamo 83, znači, kulturna događaja i 97 kongresnih aktivnosti. Naša intencija i dalje je da smanjujemo broj kongresnih aktivnosti, da povećavamo zaista broj kulturnih događaja i tako da mogu reći da smo imali 15 izložbi, dvije pozorišne predstave, dvije svečane akademije, tri festivala, manifestacija smo imali raznih 9, koncerata 17, promocija knjiga oko 20, imali smo filmske produkcije 11 i, kao što rekao, ukupno preko 180 događaja. Za iduću godinu u naznakama smo planirali nekoliko programa koji će biti svakako značajni za to obilježavanje, ali u nekom scenskom programu imamo dva značajna projekta, to je saradnja sa Akademijom dramskih umjetnosti iz Tuzle, to će biti jedan projekat, i radimo na dogovoru sa Sestrinskom institucijom kulture iz Sarajeva, to je Bosanski kulturni centar kantona Sarajevo, na jednom pozorišnom projektu gdje ćemo biti koproducenti. Evo ja ću najaviti da mi već 8. godinu za redom mješaviti Hor Lege Artis sa svojim gostima. Kao posljednju manifestaciju u ovoj ustanovi održava novogodišnji koncert, on je sad postao tradicionalan. Mogu slobodno da kažem da ću evo ove godine uoči obilježavanja 25 godina Bosanskog kulturnog centra, ali uoči obilježavanja 10 godina muzičkog obrazovnog centra Lege Artis, dakle u sljedećoj godini slavimo dva jubileja, zaista ovaj koncert biti izuzetno kvalitetan, što sa izvođačima, što sa programom kojeg očekujemo, a i imat ćemo nakon dugo vremena priliku da nam publika bude prisutna na koncertu uz poštivanje svih epidemioloških mjera.